Green Home i Mans podnijeli su krivičnu prijavu protiv ministra ekonomije Vladimira Kavarovića zbog kršenja zakona prilikom sprovođenja procedure za izradu dva ključna dokumenta za razvoj energetike u zemlji. Nacrta strategije razvoja energetike i strateške procjene uticaja na životnu sredinu. Kavarić se sumnjiči za zloupotrebu službenog položaja jer je kao odgovorno lice, kako se navodi u prijavi, omogućio da oba dokumenta izrade firme iz konzorcijuma COWV. Oko 4000 osoba krenulo je u mars.